Uhapšen je 50-godišnji DK zbog sumnje da je u četvrtak oko 8.30 ujutru opljačkao ekspozituru Erste banke na bulevaru Jovana Dučića 17. Policija je saopštila da je kod uhapšenog pronađen ukradeni novac. Podsjetimo, maskirani muškarac je juče ujutru upao u Erste banku na Novom naselju. Uz pretnju pištoljem naterao je službenike ekspoziture da mu predaju novac i potom pobegao. Policija je osumnjičenom za razbojništvo odredila zadržavanje do 48 sati.